Dobar dan svima. Pre svega velika zahvalnost gradonačelnici Vršca na veliko gostoprinstvu. Sjajne teme, sjajan razgovor i sa privrednicima koje smo posetili, sa dve velike kompanije koje posluju na teritoriji grada Vršca. Pričali smo o daljem unapređenju njihovog poslovanja, odnosno obima poslovanja i u tom smislu i povećanja broja zaposlenih, a sa gradonačelnicom i njenim saradnicima smo prošli niz važnih tema koji se tiču daljeg podizanja privredne aktivnosti na teritoriji grada Vršca. Svakako danas poseban povod moje posete ovom gradu, imajući u vidu da će Vlada Republike Srbije putem Ministarstva privrede finansirati jedan veoma značajan infrastrukturni projekat koji se tiče širenja postojećih, odnosno kapaciteta u okviru industrijske zone, imajući u vidu da je postojeća industrijska zona, tehnološki park, popunjena i da tamo posluje niz privrednih društava i da ne postoji više kapacitet, niti slobodan prostor gde mogu nicati nove fabrike i novi proizvodni pogoni, te smo se u tom smislu odlučili da novu industrijsku zonu koja je planski već prepoznata i usvojena adekvatnim planskim aktima, da infrastrukturno nastavimo sa opremanjima, imajući u vidu da je u prethodnom periodu grad Vršac u saradnji sa pokrajinskom vladom već finansirao i izveo radove vredne preko 350 miliona dinara. Mi ćemo sada putem finansiranja ovog infrastrukturnog projekta izgraditi, odnosno obezbediti elektroenergetski sistem, odnosno nedostajuću infrastrukturu, kao i izgradnju priključka na državni put prvog B reda i time kompletirati infrastrukturno opremanje te industrijske zone i biti spremni i dočekati nove investitore i biti spremni za otvaranje novih proizvodnih pogona i upošljavanje naših Vrščana. Ono što je važno istaći jeste činjenica da je 2012. godine u Vršcu bilo skoro 6.000 nezaposlenih, a da se sada na Nacionalnoj službi za zapošljavanje nalazi svega negde oko 2200 Vrščana i da ćemo svakako težiti ka tome i činiti sve da se privredna aktivnost na teritoriji ovog grada dodatno unapredi i da se zabeleže sve manje brojke kad je u pitanju stopa nezaposlenosti na teritoriji ovog grada. Još jednom velika zahvalnost gradonačelnici i njenim saradnicima na gostoprinstvu, na sjajnom jednom konstruktivnom razgovoru. Razgovarali smo još o nekoliko važnih tema koje se tiču i podsticanja proizvodnje vina, obzirom da je vinogorje u Vršcu veoma prepoznato, da ima sjajan potencijal, tako da ćemo u narednom periodu sprovoditi i poseban program koji se tiče unapređenja poslovanja, odnosno obima proizvodnje vina, ali i niza drugih aktivnosti koje ćemo raditi na teritoriji ovog grada. Hvala.